Nakon grupa A i B, vreme je za kratku analizu grupe C i D. Počet ćemo od Engleske. Kolevka fudbala Engleska nikad nije bila prvak Evrope, a najdalje je stigla na prethodnom prvenstvu kada je u finalu na svom Wembleyu zaustavljena u penal seriji protiv Italijana. Ipak, taj plasman kao i rezultati na mundijalima u Rusiji i Kataru su pokazali da Southgate-ova Engleska ima tim za velika dela. Nedostaje još samo malo sreće da se probije barijera. Paradoks je da Englezi najbolji rezultatski kontinuitet imaju sa Southgate-om, a da ga tamošnja javnost sve više potencira kao najslabiju tačku. Pickford je pouzdan golman, ali odbrana deluje kao slabiji deo ekipe zbog disproporcije u odnosu na kvalitet napada. Kakav je to tim? Dovoljno je reći da se na spisku nisu našli Rashford, Sterling i dugogodišnji reprezentativac Henderson. Ako ne bude nekih klasičnih engleskih skandala i pritisak javnosti ne uđe u glave igrača, Englezi su uz Francuze prvi favoriti za titulu. Pre 32 godine Danci su se umjesto sankcionisane Jugoslavije nezasluženo plasirali na evropsko prvenstvo i osvojili ga. Bilo je to najveće iznenađenje u istoriji evropskog fudbala. Od tada nisu ostvarili neki veći učinak. Bili su učesnici koji tu i tamo odigraju neki dobar fudbal. Sve do prethodnog evropskog prvenstva, kada je u četvrtfinalu čak i Engleskoj bila potrebna pomoć sudija kako bi ih zaustavili. Nakon odličnih kvalifikacija koje je Danska završila na prvom mjestu sa 22 boda, ekipa Kaspera Hjulmanda stiže na evropsko prvenstvo sa statusom potencijalnog iznenađenja. Selektor se oslanja na iste snage kao i na prethodnom evropskom prvenstvu, a na spisku se promijenilo samo 6 imena, od kojih je jedno Rasmus Hojlund, prva zvezda tima i napadač Manchester Uniteda. Danci svakako mogu da iznenade. Slovenija se nakon 24 godine plasirala na evropsko prvenstvo. U svom debitantskom i jedinom nastupu za sada ostala je zapamćena po ludoj utakmici protiv Jugoslavije, gdje je prvo vodila 3-0, na kraju završila sa rezultatom 3-3 i igračem više. Usledio je poraz od Španije, remis sa Norveškom, što je bilo dovoljno samo za posljednje mjesto u grupi. Slovenija je završila kvalifikacije na drugom mjestu iza Danske sa 7 pobjeda, jednim remijem i 2 poraza. Selektor Matija Škek je na klupi od 2018. godine i ovo mu je drugi mandat. Prvi je bio od 2007. do 2011. godine kada ih je odveo na mundijal u Južnoj Africi. Najveća snaga Slovenije jeste sigurno na gol liniji. Jan Oblak bit će posljednja prepreka protivničkim napadačima, dok će na drugoj strani Benjamin Šeško morati da realizuje sve ukoliko Slovenci ne žele kući već nakon prve faze takmičenja. Slovenija i Srbija su do sada sastale 8 puta. Po trijumf imaju obe reprezentacije, a u 6 mečeva je bio rezultat nerešen. Nakon tačno 24 godine reprezentacija Srbije je uspjela se kvalifikuje na evropsko prvenstvo. Dragan Stojković Piksi je prvi selektor nakon Ivice Osmina koji je uspio da veže 2 kvalifikacijona ciklusa na klupi reprezentacije, ali isto tako i da poveže nastupe na 2 velika takmičenja, što se nije desilo još od perioda kada je on bio igrač. Orlovi, prvi put pod ovim nadimkom, će nastupati na najvećoj kontinentalnoj smotri. Možda Srbija nije oduševila igrom u kvalifikacijama, ali cilj opravdava sredstvo, u ovom slučaju rezultat, te se tako Srbija kvalifikovala na evropsko prvenstvo sa drugog mesta. Što se tiče spiska, selektor je pozvao sve najbolje što Srbija ima, pa će tako glavne uzdanice ponovo biti napadači Aleksandar Mitrović, Dušan Tadić i Dušan Vlahović. Od Sergeja Milinkovića Savića se očekuje da u reprezentaciji odigra neko veliko takmičenje u kontinuitetu, a od njegovog brata Vanje da na golu zadrži formu iz Katara kada je bio najsvetlija tačka. Orlova. Dres Srbije će u Nemačkoj obući i trio iz Mozart Bet Superlige Srbije, Nemanja Stojić, Uroš Spajić i Srđan Mijailović. Srbija igra prvu utakmicu protiv Engleske, a prolaz u nokaut fazu bi trebalo da potraži u preostalim mečevima grupe protiv Slovenije i Danske. Svetsku titulu nisu odbranili, ali za Europsku su prvi favoriti. Dešanova Francuska je najjači tim Evrope i juri treću kontinentalnu krunu koja je beži od kad je Didier Deschamps seo na klupu kao selektor pre 10 godina. Na pretprošlom Europskom prvenstvu je poklekla u finalu na svom terenu protiv Portugalaca u produžecima, dok je na prošlom eliminisana na penale od Švajcaraca. Posljednja titula za sada ostaje ona sa kraja prošlog veka kada je upravo Deschamps bio kapitan. Sada popularni Asterix ima podjednako moćan tim kao selektor. Prva zvezda je Kylian Mbappe, posljednji plec pleše neustrašivi Olivier Giroud. Griezmann i Dembele mogu jednim potezom da reše utakmicu, a Thuram i Coman da budu ubitačna oružja sa klupe. Po mnogim analizama ovaj tim nema slabu tačku. Možda mogu da ih pobede, ali da ih neko nadigra, teško. Jedinu titulu u istoriji Holanđani su osvojili 1988. godine u zapadnoj Nemačkoj. U redovima Lala nadaju se nekoj simbolici, te da bi ovaj uspjeh mogli da ostvare ponovo u junu u Nemačkoj, iako na turnir ne dolaze kao favoriti.
Nakon rutinske grupne faze na Evropskom prvenstvu 2021. godine usledio je šok kada je Holandija ispala u osmini finala od Češke. Nikoga ne bi začudilo da opet slično prođu, ali da iznenade kao na mundijalima u Južnoj Africi, Brazilu, Kataru. Imaju potencijal za to. Pre svega u odbrani, što i nije karakteristično za Holandiju, ali možda imaju do selektora koji je jedan od najboljih defanzivaca u istoriji tamošnjeg fudbala. I u drugom selektorskom mandatu je preuzeo ekipu posle Katara od Luja van Gala. Odbranu predvodi kapitan Van Dijk, a tu je i Interov De Vrij plus bekovi poput Frimponga i Dumfriesa. Austriji će ovo biti četvrto učešće na Evropskom prvenstvu, a treće uzastopno. Debitovala je 2008. godine kada je zajedno sa Švajcarskom bila domaćina. Na mesto selektora 2022. godine postavljen je Ralf Rangnick. Dobio je odrešene ruke da promeni stil i identitet reprezentacije. Podmladio je ekipu, odrekao se nekih iskusnih igrača poput Aleksandra Dragovića i promenio je sistem igre. Kvalifikovali su se za Evropsko prvenstvo, završivši na drugom mestu u grupi iza Belgije. David Alba je najbolji fudbaler Austrije, ali ga neće biti na Evropskom prvenstvu zbog povrede koja ga je koštala skoro cijele sezone u Realu. Poljska učestvuje na petom uzastopnom Evropskom prvenstvu. Na prethodnom nisu prošli grupnu fazu, a ove godine su rešene se predstave u boljem svetlu, iako kvalifikacije nisu bile obećavajuće. U grupi su zauzeli treće mesto iza Albanije i Mađarske, ali kroz play-off utakmice protiv Estonije i Velsa su ipak obezbedili učešće na najvećoj kontinentalnoj smotri. Reč je o iskusnoj selekciji koju godinama predvodi Robert Lewandowski. Najboljem strelcu Poljske Lewandowskom ovo će biti posljednji nastup na velikom takmičenju, što će sigurno biti dodatni motiv cijeloj reprezentaciji.